Arhangel Gavrilo, jedan od sedam velikih anđela Serafima, za koje se vjeruje da su učestvovali u stvaranju svijeta, slavi se danas kao blagovjesnik i jedan od važnijih praznika pravoslavne crkve, koji u kalendaru nije obilježen crvenim slovom. Anđeo blagovjesnik najavio rođenje Jovana Krstitelja, Djevice Marije i Hristovo rođenje i vaskrsenje. U Palama je počela izgradnja hrama posvećen Saboru Svetog Arhangela Gavrila. Mitropolit Dobrobosanski Nikolaj osveštao je temelje, a mitropolija saopštava da će svetinja biti sagrađena po uzoru na istoimeni hram u Prizrenu, zadužbinu cara Dušana, koji su srušili Turci.